Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštenu posjetu šefa UMNIK-a Farida Zarifa i tom prilikom mu je zahvalio na objektivnom i profesionalnom radu tokom mandata na toj poziciji. Kako je saopštila vladina kancelarija za saradnju s medijima, srpski premijer je rekao da su prisustvo i delovanje UMNIK-a važni za Srbiju, jer je kao garant statusne neutralnosti međunarodnog prisustva i suštinski faktor stabilnosti na Kosovu i Metohiji. Šef UMNIK-a izrazio je zadovoljstvo što je tokom njegovog mandata došlo do napretka u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, pohvalivši političku hrabrost i posvećenost premijera Vučića, kao i njegovu opredeljenost da vodi politiku kojom doprinosi regionalnoj stabilnosti kao osnovi napretka Srbije i celog regiona. Zarif je također istakao da je Srbija zbog te politike poštovana u međunarodnoj zajednici. Sastanku je prisustvovala i Simona Mirela Mikulescu, novi šef kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu. Šef diplomatije Srbije Ivica Dačić izjavio je da će 21. augusta učestvovati na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posvećenoj Kosovu, a potom i na skupu Ujedinjenih nacija u Meksiku, gdje će imati važne bilateralne susrete zbog Kosova. Kosovo je sada posebno aktivno u tom regionu i važni su nam susreti sa predstavnicima Meksika, Gvatemale, Trinidada i Tobaga i Jamajke koji će biti tamo, rekao je Dačić. Meksiko i Trinidad i Tobago su članice izvršnog odbora UNESCO koje nisu priznale Kosovo, kojih je 26, dok su 32 priznale. Od reagovanja hrvatske vlade na zabranu ćiriličnog pisma u Vukovaru važnije je da li će i kako reagovati Evropska unija, kaže ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Vulin je rekao da je pitanje kakve su vrednosti Evropske unije, ako ona može svojoj članici da dozvoli da zabrani upotrebu pisma jednom narodu, da zabrani sećanje na Srbe kojih u Hrvatskoj više nema ili ih ima veoma malo, prenosi Tanjug. Zamolio je nadležne u Evropskoj uniji da se zamisle i postave sebi jednostavno pitanje šta bi uradili i kako bi reagovali, koliko bi im vremena trebalo da izađu sa jasnom reakcijom i jasnim saopštenjem da je ovo urađeno za bilo koji drugi narod u Evropi, bilo koju boju kože ili religiju. Zamolio je hrvatsku vladu da reaguje i da, kako je naglasio, raspusti veće koje se proslavilo pevanjem ustaških pesama i koje je zabranilo upotrebu ćiriličnog pisma i da reaguju onako kako bi svako civilizovan reagovao na tu pojavu rasizma. Đaci generacije staropazovačkih osnovnih škola zajedno sa 30-ak vršnjaka iz cele Srbije, Republike Srpske, Kosova i Metohije i Beogradske opštine Palilula sinoć su otputovali na krv. Putovanje organizuje časopis Srpske pravoslavne crkve Svetosavsko zvonce. Pred Sabornom crkvom u Beogradu đake je pred put blagoslovio mitropolit Amfilohije. Uz roditelje, učenike iz opštine Stara Pazova ispratio je i predsjednik opštine Đorđe Radinović. U narednoj školskoj godini učenici i studenti iz staropazovačke opštine koji pohađaju školu ili fakultet van teritorije opštine Stara Pazova plaćat će 60% cene mesečne karte za prevoz. Opština Stara Pazova snosit će 40%, a učenici koji putuju u škole u Staru Pazovu plaćat će 20% cene, dok će opština regresirati 80%. Juče je raspisan konkurs za ostvarenje ovog prava koji traje mjesec dana, a pravo učešća imaju učenici i studenti koji imaju prebivalište u staropazovačkoj opštini i koji su upisali školu ili fakultet čiji osnivač je Republika Srbija, Autonomna pokrajina Vojvodina ili jedinica lokalne samouprave, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje. Zahlađenje sa lokalnim padavinama prekinulo je radove u polju. Započeto kombajniranje suncokreta, berba duvana i silaža kukuruza bit će nastavljeni čim se biljke prosuše, kaže Marka Hric, diplomirani agronom iz Stare Pazove. Zemljište je suvo, poslovi bi mogli da se obavljaju, ali zbog vlage na usevima berba je na čekanju. U protekla dva dana na teritoriji staropazovačke opštine padavine su bile lokalnog karaktera. U nedelju je u Surduku palo 28, a u Staroj Pazovi 8 litara kiše po kvadratnom metru. Juče su kiša i pljusak bili ujednačeniji i palo je 19 litara, tako da je po rečima naše sagovornice zemljište nakvašeno u proseku od 27 do 47 litara vode.
Letnji raspust u osnovnoj školi Boško Palkoljović Pinki u Staroj Pazovi iskorišćen je za uređenje radnog prostora. Kompletno je okrečeno i uređeno celo prizemlje, kupljen je novi nameštaj za dve učionice u kojima će od 1. septembra boraviti prvaci, a trenutno se radi na uređenju kabineta geografije koji je bio u veoma lošem stanju, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova direktor Milan Predojević. Za uređenje Pinki škole značajna sredstva opredelila je lokalna samouprava, škola i donatori. Beloruski Bate Borisov posljednja je prepreka fudbalerima Partizana na putu ostvarenja cilja i sna plasmana u Ligu šampiona. Prvi okršaj ovog dvomeča igra se večeras od 20 časova i 40 minuta na Borisov areni. Crno-beli nemaju većih problema sa povredama igrača, pa se očekuje da na teren istrči najjači sastav. Vreme sutra pretežno sunčano i umereno toplo, kasnije posle podne na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U toku večeri i noći očekuju se i obilnije padavine. Vetar slab do umeren severni i severoistočni. Minimalna temperatura 16, a najviša dnevna 27 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.